Kandidat Nove demokratske stranke za gradonačelnika Beograda Boris Ranković izjavio je prilikom posete Mladenovcu da je jedan od prioriteta te stranke otvaranje novih radnih mesta i zapošljavanje. Kako je rekao, konkretan plan je opremanje i razvijanje industrijske zone. To opremanje podrazumeva opremanje komunalnom infrastrukturom, znači kanalizacijom, kišnom, fekalnom, prilaznim saobraćajnicama, stvaranje parcela na kojima moći investitori da urade ono što se zovu greenfield investicije ili eventualno objekata kod kojima mogu da se sprovedu takozvane brownfield investicije. Mi smo opremili privrednu zonu Gornji Zemun, ona može da bude dobar primer kako se opremi u potpunosti jedna privredna zona. Danas u toj privrednoj zoni radi više hiljada ljudi. Isto to ćemo uraditi i sa privrednim zonama oko obilaznice oko Beograda. Isto to ćemo uraditi i sa privrednim zonama uz autoput, pogotovo u pravcu Bubanj potoka. Ono što također treba uraditi jeste predvideti beneficirane uslove koje treba ponuditi investitorima i to prevashodno zavisno od toga koliki broj ljudi će zaposliti, koliko će zaposlenih raditi u tim firmama. Treba im dati također i uslove, odnosno mogućnosti da u tim raznim režimima privatnog javnog partnerstva, koje smo mi također u praksi primjenjivali, izgrade nedostajuću infrastrukturu, a onda se oslobađaju mogućnosti, odnosno obaveze da plaćaju naknadu za uređivanje građevinskog zemljišta. To su sve recepti kako se stvaraju uslovi za jedan privredni ambijent u kome mogu ljudi da se zaposle. Ranković je dodao da su moderan obrazovni sistem i dostupno zdravstvo među prioritetima Nove demokratske stranke. Obrazovni sistem u kome svaki osnovac, i to mi garantujemo, u naredne 4 godine će dobio računar, ali ne samo on, nego i njegov profesor i učitelj, samo tako naša deca mogu dobiju istu razvojnu šansu koju imaju njihovi vršnjaci u Evropi. Naš cilj je dostupno zdravstvo, dakle zdravstvo u kome nema više lista čekanja, za dijagnostičke i specijalističke preglede, jer to je osnova i preventive i ranog otkrivanja uzroka bolesti i kasnijeg uspešnog izlečenja. Znači, na tome mora bude akcenat. Grad Beograd, bez obzira na nadležnosti, ja opet kažem, bez obzira na nadležnosti, mora aktivno da se uključi u zdravstvenu politiku. On mora da stipendira i specijaliste koji će biti vezane za svoje matične ustanove i domove zdravlja i bolnice. Pre svega mislim na specijaliste koji najviše nedostaju, to su radiolozi, to su anestezijolozi. Cilj Nove demokratske stranke je dugoročna i održiva socijalna politika koja će omogućiti da svaki pojedinac i svaka porodica dobiju tačno onoliko socijalne podrške koliko im pripada, rekao je kandidat Nove demokratske stranke za gradonačelnika Beograda Boris Ranković.